Politička kriza u Bosni i Hercegovini, stavovi srpskih političkih partija koje čine većinu u parlamentu Srpske u vezi sa vraćanjem nadležnosti koje po ustavu pripadaju entitetima i rezime posjete predstavnika međunarodne zajednice Banja Luci s tim u vezi bila je jedna od tema večerašnje sjednice predsjedništva Narodne partije Srpske, a o svemu tome govorio je i njen predsjednik Darko Banjac. Ostajemo pri ranijem dogovoru, odstupanja nema jer ne predstavljamo ratnu opciju, već se zalažemo za mir, poštovanje Ustava i vraćanje otetih nadležnosti koje Republici Srpskoj pripadaju po Dejtonu, a to smo rekli strancima, istakao je Banjac. Mogu samo da kažem da će se mnogi još predstavnici međunarodne zajednice ovdje promijeniti, doći, otići, oni će otići u svoje tople domove, mi ćemo ostati ovdje. Oni bi htjeli u stvari da odlučuju umjesto nas, međutim to je nemoguće. Što se tiče stava koalicije većine, ona je već potvrđena, prije tri dana imali smo znači koalicioni sastanak, ništa se nije promijenilo, mi ćemo u Narodnoj skupštini izglasati povlačenje saglasnosti iz tri jako bitne oblasti, a to je pravosuđe, odbrana i uprava za indirektno oporezivanje, znači komplet taj poreski sistem. Prelazni period od 6 mjeseci daće se za formiranje pravne legislative kako bi te nadležnosti mogla preuzeti Republika Srpska, istakao je Banjac. Naredna godina je izborna, zato je omasovljavanje stranke jedan od prioriteta, a najbolji način da stranka postane još ozbiljniji faktor u političkoj areni jeste osnivanje novih opštinskih odbora, najmanje 5 do 6 širom Srpske, što je aktivnost koja je već u poodmakloj fazi. A kada je u Brčkom riječ, Narodna partija Srpske je već parlamentarna stranka, ali je omasovljavanje članstva na osnovu rezultata koji su u javnosti već prepoznatljivi jedan od zadataka Brčanskog opštinskog odbora. Naravno, briga moja i opštinskog odbora Brčkog je da stranka ovdje bude što masovnija i da bude spremna za svake naredne izazove, a prvi naredni izazov su svakako izbori 2022. godine, kada treba potvrditi ono što je do sada urađeno i kada treba postići bolji rezultat. Ja uopšte ne sumnjam u to. Ono što je naš cilj je da budemo jaki ne samo na određenim lokacijama, nego da budemo jaki širom Republike Srpske. Na večerašnjoj sjednici predsjedništva stranke bit će određeni datum održavanja glavnog odbora, na kome će se tražiti potvrda svega večeras usvojenog u Brčkom.